Forget oil this. Slušate radio Glas muslimana Srbije. Ne menjajte frekvenciju. Allahu akbar. Allah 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 من سوى الله إله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Hvala i zahvala uzvišenom Allahu, samo od njega tražimo pomoć i oprost. Onaj kojega Allah uputi na pravi put, nikoga ne može odvratiti sa tog puta osim ako Allah to dozvoli. A onaj koji je u zabludi, nikoga ne može uputiti na pravi put osim ako ga Allah uputi. I svjedočimo da je Allah jedan jedini istinski Bog koji se obožava. A sva ostala božanstva su lažna i neistina. I svjedočimo da je Muhammed njegov zadnji poslanik i njegov rob. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nek Allahove salavate i milosti bdini nad njim i nad njegovom časnom porodicom i ashabima i svi koji ga slijede do sudnjega dana. Draga braćo i sestre, povodom početka mjeseca Ramazana, uz Allahovu pomoć ćemo održati ders koji će nam pomoći da se podsjetimo vrijednosti ovog blagoslovljenog mjeseca, koji nam Allah subhanahu wa ta'ala podario kao sezonu dobročinstva i priliku za prikupljanje neprocenljivih nagrada i činjenje dobrih dela i kao priliku za dostizanje visokih položaja kod Allaha subhanahu wa ta'ala i statusa. I to je posebno vreme za pokajanje i brisanje grehova, u kome se grešniku povećava nada da mu milostivi gospodar oprosti i da se vrati robovanju i pokornošću svome uzvišenom gospodaru velikodušnom. Pokušat ćemo uz Allahovu pomoć da u ovom dersu sakupimo i izložimo ajeti hadise koji ukazuju na vrijednost mjeseca Ramazana i post i vrijednost posta i njegove adabe i sunnete, nadajući se od Allaha da se muslimani okoriste od toga i Allahu pripada hvala. Pre svega ćemo započeti o definiciji posta i propis posta. Post u arapskom jeziku se kaže sujem ili saum, a to znači imsek, uzdržavati se od nečega ili obuzdati sebe od nečega. A taj jezički značaj možemo uočiti u suret Merjem, gdje Allah kaže u 26. ajetu: فَقُولِ إِنِّي نَذَرْتُ لِلرَّحْمَانِ صَوْمًا فَلَنْ أُكَلِّمَ الْيَوْمَ إِنْسِيًّا. Ti reci, ja sam se zavetovala milostivom da čutim i danas ni sa kim neću govoriti. Pa u ovom ajetu gdje kaže Allah قُولِ إِنِّي نَذَرْتُ لِلرَّحْمَانِ صَوْمًا, saum ovdje ima jezički značaj, znači napuštanje ili suzdržavanje od priče sa ljudima. A što se tiče definicija posta u šarijatskom smislu, a to je uži smisao, to je suzdržavanje od svake stvar koja iftari ili kvari post od početka istinite zore do zalaska sunca
uz uspostavljanje nijeta. A što se tiče propis posta, usaglasio se ceo ummet da post Ramazana je farz, obavezna. A dokaz na to, kao što Allah kaže u surati Al-Baqara u 183. ajetu: Ja ejuhallazine amanu kutiba alejkumus sijamu kama kutiba ala allazine min qablikum la'allakum tattaqun. O vernici, propisuje vam se post, kao što je propisan onima pre vas, da biste se greha klonili. I sunneta, a i dokazi sunneta, ono što je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, islam se zasniva na 5 temelja. Da svedočiš da je Allah jedini Bog koji se obožava i da je Muhammed njegov poslanik. Klanjati namaz, davati zekat i postiti Ramazan i obavljati hadž za onoga koji u mogućnosti. A onaj koji iftari za vreme Ramazana bez opravdanja, on je učinio ogromni greh. Citira se u jednom hadisu kod Mustadrak al-Hakim da je jedan puta Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio u snu, pa su mu prišla 2 čoveka i povukla su ga s obe ruke i pošli su da se penju na brdo. I kad su stigli do vrha, čuli su strašne uzvike, pa je pitao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: kakvi su to uzvici? Odgovorili su: to su uzvici stanovnika pakla. Pa su nastavili dalje. Pa naišao je na ljude koje su zakačeni njihovim nožnim tetivima i obe strane usta su im napuknute i curi iz njih krv. Pa kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem: to su oni koji su prekidali post pre dozvoljenog ili pre pravog vremena za iftar, odnosno pre sumraka. Kaže imam Zahabi rahimahullah: kod svih vernika je potvrđeno da onaj koji ostavlja post Ramazana bez razloga, da je on gori od bludnika i od onoga koji konzumira alkohol. Pa čak se sumnja u njegov islam i misli se za njega da je licemjer i da nema morala. A sada ćemo govoriti, draga braćo, i spomenut ćemo hadise koji ukazuju na značajnost Ramazana i posta. Značajnost posta je ogromna i na to ukazuje dosta vjerodostojnih hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Beleži imam al-Buhari da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: svako delo pripada Adamovom sinu. Jedno delo se umnožava od 10 do 700 puta. I Allah kaže: a samo post pripada meni i ja po njemu nagrađujem. Moj rob je ostavio strast i hranu samo radi mene. I kod imam Muslim se beleži da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: postaču pripada 2 sreće. Prva kad iftari, a druga kada sretne svoga gospodara. I zadah iz usta postača je lepši kod Allaha od mirisa mošusa. I beleži se kod imam Ahmed da post posreduje robu na sudnjem danu. Pa će reći: o gospodaru moj, ja sam mu zabranio da dođe do hrane i do njegove strasti u toku dana, pa hoću da mu budem kao posrednik kod tebe da mu oprostiš grehove. I beleži imam Nesai da ni jedno delo nije ravno postu. I beleži al-Bejhaqi da dova postača se ne odbija. I beleži imam Ahmed da je post zaštita i čvrsti zamak koji štiti od vatre. I beleži imam Muslim da onaj koji posti jedan dan na Allahovom putu,
Allah će ga udaljiti od vatre 70 godina. I beleži Ahmed da ko bude postio jedan dan samo radi Allaha i to mu bude zadnje delo u životu, ući će u džennet. I beleži Buhari da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: postoji jedna vrata u džennetu, se zove Ar-Rayyan, ulaze kroz njega samo oni koji poste, pa kad uđu zatvori se vrata i niko drugi ne može više ući. A što se tiče vrednost mjeseca Ramazana, obavljanje posta u njemu je jedan od ruknova Islama. U njemu je objavljen Kur'an, kao što Allah kaže u surati Al-Baqara u 185. ajetu: Šahru Ramadane allazi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Mjesec Ramazan u kome je Kur'an objavljen kao uputa ljudima i razdvajač između istine i neistine. I u ovom mjesecu postoji noć koja je bolja od 1000 mjeseci. I beleži imam Buhari da kada nastupi Ramazan otvaraju se vrata dženneta i zatvaraju se vrata džehennema i redovi šejtana se razređuju. I u Musned imam Ahmed stoji da post Ramazana je ravan postu 10 mjeseci. I beleži Buhari da ko bude postio Ramazan verujući da je to od Allaha kao obaveza i istina i nadao se Allahove nagrade, bit će mu oprošteno sve što je učinio od grehova. I beleži imam Ahmed: kod svakog iftara Allah azza wa jal odredi ljude koji će biti oslobođeni vatre. A sad ćemo spomenuti neke od koristi posta. U postu se nalazi puno pouka i mudrosti, a sve se vrti oko bogobojaznosti, koju je Allah spomenuo kao razlog zašto je pripisan post. Kao što je rekao u ajetu, na kraju ajeta je rekao da biste se grijeha klonili. A onaj koji se kloni greha, on je bogobojazan. A bogobojazan znači bojati se Allaha, bojati se njegove kazne, bojati se njegove srdžbe. Pa smisao posta se oslanja na tom pojmu kao i svaki drugi ibadet koji rob čini. On to čini da bi postao bogobojazniji i time bude bliži Allahu subhanahu wa ta'ala i time se povećava njegov iman i ojača. Pa ako čovjek posti i zabranjuje sebi ono što mu je halal, želeći time samo Allahovo zadovoljstvo i bogobojaznost, pa preče onda da obuzda sebe od onoga što je Allah zabranio. I kad čovjek osjeća glad, to će smanjiti i obuzdati strasti ostalih čula i organa. Za razliku od onoga koji je sit, takav će mu šejtan uvek prilaziti, pa će mu jezik više grešiti i oči više gledati u haram i bit će mu ojačene strasti i više izložen raznim grehovima. Zato post pomaže da se pobedi šejtan i da priguši strast i da sačuva naše organe od greha. Post je škola koja nas uči saburom i redom i preciznošću i odgaja duše da se kloni greha i obuzda strast. I u postu je znak za jedinstvo muslimana, tako što će ceo umet postiti i iftariti u istom mesecu. I u tom mesecu je velika prilika da se ljudi druže i sakupljaju u džamijama, pa neko prvi put ulazi,
a neki odavno nisu posetili Allahovu kuću. Zato treba onaj koji poziva ka Allahu da iskoristi ovaj moment, da pridobija srca onih koji su željni čuti Allahove objave i poslanikove pouke. I ne sme se daja baviti samo s ljudima i zaboraviti da se bavi samim sobom, pa bude kao sveća koja osvetljava drugima, a ona se troši i topi. Dragi slušalci, napravit ćemo jednu kratku pauzu i uz Allahovom dozvolom nakon toga ćemo nastaviti o edebi i maniri posta. Dobrodošli na talase radija Glas muslimana Srbije. Tesbih uči cijeli svemir, u duši mi slatki nemir, željno čekam drago gosta, mjesec Kur'ana i posta. Željno čekam drago gosta, mjesec Kur'ana i posta. Mukabele teravije, namirisane džamije, duša miriše imanom, ispunjena Ramazanom. Duša miriše imanom, ispunjena Ramazanom. Hvala tebi, Gospodaru, na ovome velkom daru. Hvala ti u svakom danu, na mjesecu Ramazanu. Vječni šučur neka ti je na sehuru, na iftaru. Vječni šučur neka ti je na sehuru, na iftaru. Postaču koji ustraje, uzvišeni Allah daje, rahmet, magfiret, selamet, sabur, kuvet i merhamet. Rahmet, magfiret, selamet, sabur, kuvet i merhamet. Sjaj zvijezda treperavi, što nos neba gordo sjaje, zasjenjuje nur kandila, kad postaču haber daje. Zasjenjuje nur kandila, kad postaču haber daje. Hvala tebi, Gospodaru, na ovome velkom daru. Hvala ti u svakom danu, na mjesecu Ramazanu. Vječni šučur neka ti je na sehuru, na iftaru. Vječni šučur neka ti je na sehuru, na iftaru. Gospodaru, podari mi riječi kojima ću moći iskazati svu zahvalnost zbog 27. noći. Iskazati svu zahvalnost zbog 27. noći. U ovom mubarek šehru postačima baška čehru. U ovom mubarek šehru postačima baška čehru. A i radost baška mu je kad isposti bajramu je. A i radost baška mu je kad isposti bajramu je. Kad isposti bajramu je. من سواه في علاه يرتجي العبد رضاه. من سواه في علاه يرتجي العبد رضاه. الله الله الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله
Dobrodošli opet, dragi slušalci. Nastavljamo tamo gdje smo stali i sad ćemo da pričamo o edebi i maniri posta. Prvo treba ustrajati na suhur i na njegovo kašnjenje. Rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: suhurite, u suhuru je bereket. I također kaže: najbolji suhur za vernika su urme. A kad suhurimo, mi se time razlikujemo od ehlil kiteb, sledbenika knjige. I reč suhur je uzeto od arapske reči sahar, a to je zadnje vreme u noći. I od edeba posta požuriti u iftaru kada se prekida post. Kao što kaže alejhi salatu wassalam, ljudi će ostati u hajru ukoliko požure u iftaru. A i poželjno je, kao što je spomenuto u hadisu od Enesa radijallahu anhu, da je Allahov poslanik, da je rekao: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi iftario pre namaza na datulama ili sočne urme. Pa ako nisu datule, onda suve urme, pa ako nema urme, popio bi nekoliko gutljaja vode. I u hadisu koji prenosi Ibn Umar radijallahu anhu, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi rekao nakon što iftari: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Nestala je žeđ i vene su se ovlažile i ako Bog da, nagrada nam pripada. I također od edebi posta, kao što je u hadisu koji beleži Al-Buhari, kad neko posti od vas, nek se kloni greha. I u hadisu koji također beleži Al-Buhari, onaj ko ne bude napustio laži i loša dela, onda Allahu nije potrebno da takav čovjek napusti hranu i piće. Zato, draga braćo, musliman koji posti treba da se kloni svih harama, kao što je ogovaranje i laži i izgovaranje ružne reči, jer može se desiti da musliman izgubi vrednost celog njegovog posta usled njegovih ružnih dela. A rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: koliko postača nema ništa od svog posta osim što je gladovao. Pa kao što smo spomenuli ranije, suština posta nije samo se kloniti halala u toku dana, nego suština da se klonimo harama, da budemo time pokorni Allahu i bliži njemu, pa i da budemo bogobojazniji, jer cilj nam je takva, bogobojaznost, a nije nam cilj slediti običaje ili držati dijetu i postiti radi stida od ljudi, a preče je da se stidimo od Allaha. Zato vrlo je bitno preslišati i ispraviti nijet, odnosno nameru, pred mjeseca Ramazana, jer se dela vrednuju prema nameri, kao što stoji u poznatom hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nažalost, u današnje vrijeme mnogi ljudi su upali u zamku šeitana i izgubili nagrade i zaradili grehove, time što provede mjesec ibadeta u praćenju raznih serija i kvizova i gledanju filmova i utakmica i učestvovanju u praznih sedeljkama i provođenjem vremena sa lošim ljudima, pa se kod njih mjesec ibadeta i skrušenosti se provodi u spavanje u toku dana
i u propuštanje namaza i pretvori se u mjesec halapljivosti i sleđenje strasti i noćnog provoda. I od edebi posta da musliman održava svoju smirenost i obuzda bes i nervozu. Kao što je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam u hadisu koji beleži al-Buhari, ako neko drugoga izazove ili opsuje, nek samo kaže ja postim. A nažalost, ako vidimo ahlak nekih postača, uvidimo suprotno od toga što je u hadisu. Zato musliman treba kontrolisati nefs i uvežbati smirenost i sabur i imati izuzetnu velikodušnost i biti krotak. Pa zaista je post škola discipline, reda i manira i sabura i ahlaka, a malo su oni koji su svesni toga. I od edebi posta, draga braćo, ne pretjerivati u ishrani, kao što Allah kaže: Kulu wašrabu wa la tusrifu, jedite i pijte i nemojte rasipati. I kao što je rekao Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam u hadisu koji citira Tirmizi, najgore posuđe koji Adamov sin napuni je njegov želudac. Nekoliko zalogaja mu je dovoljno, a ako mora jesti, nek ostavi 1/3 za hranu i 1/3 za piće i 1/3 za sebe. To je vrlo lep i koristan savjet poslanika sallallahu alaihi wasallam u Ramazanu i van Ramazana. A onaj koji ima razuma, on će jesti da bi preživeo, a neće živeti da bi jeo. A najbolja ishrana je ona koja se uzima kao pomoćno sredstvo za obavljanje dužnosti, a najgora ishrana je ona koja se smatra kao cilj i ništa više od toga. Nažalost, u mnogim kućama ljudi su se bacili u izmišljanje raznih vrsta hrane i recepata i oko toga se okupiraju i fantaziraju. I nepotrebno se povećava potrošnja i bude mnogo više nego što je uobičajeno. I sve se to radi na račun ibadeta. Pa su se zanimali hranjenjem tela i izostavili su hranjenje duše. I Ramazan postane mjesec halapljivosti i gojanosti i punjenje želuca. I kad treba krenuti na namaz, kreću se lenjo i mrzovoljno. Mjesec Ramazan je mjesec davanja i pružanja znanja i imetka i truda. Pa u As-Sahihain prenosi se od Ibn Abbas radijallahu anhuma da je rekao: Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam je najbolji dobročinitelj među ljudima, a najviše davao i činio dobro u mjesecu Ramazanu kada ga posjećivao Džibril alaihi salam. I svake noći u Ramazanu bi ga posjetio Džibril da ga podučava Kur'anom. I nema sumnje da Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam je više širio hajr nego brzi vetar. U smislu da je poslanik alaihi salatu wasalam nije oklevao u davanju, niti u širenju dobročinstva, pa kao brzi vetar koji sve prekriva. A postiti i ujedno nahraniti druge je jedan od razloga koji uvodi u džennet. Kao što stoji kod imam Ahmed da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: u džennetu postoje sobe koje su providne. Allah ih pripremio onima koji su nahranili druge i izgovarali blage reči i uporno postili i klanjali noću dok su ljudi spavali. I rekao je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam u hadisu koji beleži Tirmizi: ko bude iftario postača
imat će kao njegovu nagradu, s tim što neće se smanjiti nagrada tog postača. Tako i naši preci od selefa bi davali svoju hranu siromasima, kao Malik ibn Dinar i Ahmed ibn Hanbal i drugi. A Abdullah ibn Umar radijallahu anhu bi uvek iftario sa slabima i miskinima i siročićima. I također od stvari koja su vredne uraditi, pripremati se duhovno za ibadet, požuriti u teubi i pokojanju, radovati se nastupanjem meseca, usavršiti post i postići skrušenost u taravih namazu i više se potruditi u zadnjih 10 noći i istraživanje noć El-Qadr i što više hatmi Kur'ana postići uz shvatanje i razumevanje njegove reči i obavljanje umre u Ramazanu jer je u vrednosti hadža i davati sadaku koja više vredi nego van Ramazana, a obavljati itikaf u mezđidu u Ramazanu je stvar koja je potvrđena. Nije sporno, a nije ni zabranjeno da čestitamo drugima povodom početka ovog divnog mjeseca. Pa citira Nesai da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi nagovestio njegove ashabe o početku Ramazana kao lepu vest, pa kaže: došao vam je Ramadan, mjesec Mubarak. Allah vam je u njemu propisao post. U njemu se otvara vrata neba i zatvaraju se vrata džehennema i u njemu se najjači šejtani u zavođenju se zarobe lisicama. U njemu je noć koja je bolja od 1000 mjeseci. Komu bude oduzeta nagrada ovog mjeseca, on je zaista izgubio. Draga braćo i sestre, to bi bilo što se tiče vrednosti Ramazana i posta. Potrudio sam se da sakupim što više dokaza iz Kur'ana i sunneta koji ukazuju na to. A što se tiče vrednosti zadnjih 10 noći Ramazana, o tome uz Allahovom dozvolom ćemo više pričati u posebnoj emisiji. Nadam se da ste se okoristili od ovog dersa i nadam se da ovaj govor bio podsjetnik svima nama i da je to razlog da shvatimo pouku i suštinu i da budemo svesni ove blagodati koji nam Allah dodelio. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da, na pravom ste mjestu. Slušate radio Glas muslimana Srbije.